Ansambl narodnih igara i pjesama Srbije Kolo iz Beograda nastupio je u Kulturnom centru Gradiška, izvodeći tradicionalnu srpsku igru i numere iz repertoara srpske tradicionalne pjesme. Gotovo 70 godina Kolo na visokom nivou čuva, njeguje i prezentuje tradicionalnu umjetnost kroz igru, pjesmu, muziku i običaje. Povodom 7 decenija postojanja, Beogradski ansambl organizovao je turneju koja je završila cjelovečernim koncertom u Gradišci. Mi smo ušli u našu 70. jubilarnu sezonu koju smo otvorili sada u septembru u Budimpešti i cijela ova sezona, a pogotovo naredna godina, će biti nekako u znaku tog jubileja. 70 godina nije malo ni za koga, ni za jednu umetničku kuću, a pogotovo nije za nas koji eto već 70 godina baštinimo i negujemo od umetnost narodne igre, pesme i muzike. Ono što jeste jedna od stvari koju mi želimo da uradimo, to je da za ovaj jubilej obiđemo što više, naravno, gradova, tako da eto smo sada i organizovali ovu jednu mini turneju koju večera završavamo ovde u Gradiški i bilo nam je naravno kao i uvijek izuzetno zanimljivo i uzbudljivo. Na ovoj mini turneji članovi ansambla Kolo nastupili su osim u Gradišci, u Bijeljini, Doboju i u Laktašima. Gradišćanima se na koncertu predstavilo 35 igrača i pjevača i 13 članova orkestra koji su pripremili bogat i raznovrstan program. Ono što jeste novo, što smo tako to malo i upakovali sada u jedan novi režijski koncept, to ono što je publici možda poznato, malo će sada da vidi iz nekog drugog ugla, da nešto čuju, nauče, možda i da se nasmeju, a u prvom planu je naravno i dalje umetnost koju negujemo i naravno umetnici ansambla Kolo, kako igrači, pevači, tako i muzičari. Ansambl narodnih igara i pjesama Srbije Kolo osnovan je 15. maja 1948. godine u Beogradu, sastavljen od profesionalnih igrača i muzičara. Danas je ansambl Kolo jedina ustanova u Srbiji u oblasti scensko-muzičkih djelatnosti koja čuva, njeguje i prezentuje tradicionalnu umjetnost kroz igru, pjesmu, muziku i običaje. Mi na repertoaru imamo 147 koreografija, međutim nekih aktivnih, dakle, koje se izvode, dakle, zaista redovno je oko 80-ak, što je dosta, i to je neki repertoar koji smo, dakle, skupili za ovih 70 godina, neke, naravno, tačke više ne izvodimo iz ovih i onih razloga, međutim ja uvek volim da kažem da je taj repertoar nekako istorijska kategorija, ne geografska, a što se tiče kostima, da, zaista imamo bogat fundus kostima, mahom originalnih, na koje smo vrlo ponosni, ali ono što je naravno uvijek izazov, to je da su ti kostimi se čuvaju u nekim uslovima koje mi možemo da priuštimo. Osim cjelovečernjeg koncerta, ansambl Kolo je povodom 7 decenija postojanja u Gradišci priredio izložbu fotografija autora Jelene Janković.